Glazbena škola Karlovac ove godine slavi 210. jubilej, svoju veliku obljetnicu i kao takva je najstarija obrazovna ustanova u Republici Hrvatskoj. Unatrag 10 godina imamo veliki broj učenika i da se škola poduplala od 2001. godine. Imali smo 240 i tako 6 učenika, a danas imamo blizu 500. S tim da imamo i dislocirani razred u Ozlju, tako da sve zajedno to eto, je jedna lijepa brojka. Okupili bivše učenike, sadašnje učenike, profesore, prijatelje, roditelje i sve one koji su se u tom projektu našli i zajedno smo izveli Magnifikat Johna Rattera. Škola za grad Karlovac znači izuzetno puno, ona je doprinos trajnom razvoju kulture i poslanja koja sama po sebi nosi, a s druge pak strane omogućava razvoj u duhovnom, u estetskom i u drugim kriterijima koji su u današnjem vremenu jako potrebni mladim naraštajima, odmiče od ulice, odmiče od droge, odmiče od alkohola i mi možemo reći da smo stvarno ponosni na našu mladost u Karlovcu, u glazbenoj školi. Glazbena škola Karlovac poklonila je Zagrebu jedan spektakl, jedan takav glazbeni doživljaj za koji mogu reći da je u ovo predblagdansko vrijeme najljepše što nam se moglo pokloniti. Toliko puno snažnih emocija, toliko zvuka i toliko ljepote u isto vrijeme već dugo nismo doživjeli. Prekrasan koncert koji mi smo se pripremali mjesecima za ne samo za ovaj koncert, nego za ovaj još dva prije, koji je bio, prvi je bio u Zorinom, drugi bio u Karlovcu u crkvi Svetog Josipa, ali ovo je bila posebna čast, naravno, u katedrali pjevati i pjevati tako jedno prekrasno veličanstveno djelo.